Došao američki arhitekta u Beograd, a domaćin kolega vodi ga u obilazak grada. And Mr. Petrović, what is this? Evo ti je Hyatt. E vidiš, njega su naši radnici izgradili za godinu dana. Ovo? Pa to naši radnici izgrade za 6 mjeseci. Nastave oni tako i dođu ispred hotela Intercontinental. A ovo? E to ti je kume Intercontinental. To su naši radnici izgradili za 6 mjeseci. Ovo? Pa to naši radnici izgrade za 3 mjeseca. Šetaju dalje i naiđu na hram Svetoga Save. And this, šta je ovo? Jao, pa ovo jutros uopšte nije bilo ovde.